Da je vrijeme da stranci budu izbačeni iz Ustavnog suda BiH, smatra i lider DNS-a Marko Pavić. Nakon sjednice predsjedništva stranke najavio je unutar stranačke izbore, ali nije siguran da će se ponovo kandidovati za predsjednika stranke. Za DNS je inicijativa lidera SDS-a o raspisivanju referenduma o pravosuđu BiH politikanska. Poručuju da Ustavni sud i pravosuđe moraju biti vraćeni u nadležne okvire za raspravu i da se svi predstavnici vlasti Srpske moraju boriti za principe koji se zauzimaju u Republici Srpskoj. Moraju se izbraciti stranci iz Ustavnog suda, mora se donijeti zakon o Ustavnom sudu, ali mi imamo snage, ako smo jedinstveni iz Republike Srpske, da to pokrenemo. Kako pa blokiramo sve odluke na nivou BiH i donesemo tome takav zakon. Ali ja sam protiv te blokade, ja sam naprotiv da mi imamo odavde u Republici Srpskoj jedinstven stav i da se onda zajedno na nivou BiH, odnosno parlamenta BiH, borimo za takve stavove.